Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Inđiji uhapsili su SN starog 41 godinu zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa njegovog stana policija je pronašla 8 kesica sa 172,9 grama heroina i digitalnu vagu. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Epidemiološka situacija u opštini Stara Pazova je stabilna, saznajemo iz Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj. U tri COVID ambulante na teritoriji Staropazovačke opštine javlja se 35 do 40 pacijenata dnevno. Od toga svega nekoliko njih je sa nekim od simptoma prehlade ili gripa. U poslednje vreme nije registrovan ni jedan slučaj koronavirusa. Dnevno se testira serološkim testovima 20 pacijenata, uglavnom na lični zahtev zbog putovanja, odlaska u banje, bolnice ili na zahtev poslodavca. Zbog početka školske godine u Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi sa velikom neizvešnošću iščekuju priliv pacijenata u narednoj nedelji, kada će se znati da li je polazak dece u školu povećao broj inficiranih. Iz nadležnog Doma zdravlja apeluju na sugrađane da i dalje poštuju preporučene preventivne mere. U poslednja 24 sata u Srbiji je od COVID-19 preminula još jedna osoba, dok je 92 novozaražene koronavirusom. Testirano je 9507 osoba. Na respiratorima se nalazi 33 pacijenata. Hospitalizovano je 45 osoba, dok je sa bolničkog lečenja otpušteno 49 ljudi. Član kriznog štaba Predrag Kon oglasio se na Facebooku povodom epidemiološke situacije u Srbiji i ponovo upozorio na opasnost od velikih okupljanja. Poručio je građanima da treba da odluče da li su važnija masovna veselja ili držanje epidemije pod kontrolom. Na sednici kriznog štaba koja će se održati u ponedeljak raspravljaće se o eventualnom uvođenju karantina za povratnike iz inostranstva, pre svega iz Crne Gore, gde je poslednjih dana gotovo svaka treća testirana osoba bila pozitivna na virus COVID-19, prenose beogradski mediji. U Crnoj Gori trenutno boravi 75.000 turista iz Srbije, a zbog trenutne epidemiološke situacije u kojoj u toj zemlji sa 628.000 stanovnika svaki dan oboli oko 200 osoba od koronavirusa, moguće je uvođenje karantina. Humanitarna akcija dobrovoljnog davanja krvi u organizaciji Staropazovačkog Crvenog krsta i Novosadskog zavoda za transfuziju krvi Vojvodine realizovaće se u nedelju 13. septembra u Domu kulture u Novim Banovcima u periodu od 9 do 13 časova. Pozivaju se građani da se odazovu akciji kako bi se uspostavile stabilne rezerve krvi uz parolu "Spasi život, daj krv". Bioskop Staropazovačkog centra za kulturu počinje sa radom sledeće nedelje. Naime, za najmlađe je organizovana projekcija animiranog porodičnog filma "Super junak Sam Sam", dok će se u večernjem terminu prikazivati dvočasovni film Srđana Golubovića "Otac", u kojem glavne uloge tumače Goran Bogdan, Boris Isaković i Nikola Rakočević. "Super junak Sam Sam" se prikazuje od 18 časova u Staroj Pazovi u ponedeljak i utorak 14. i 15. septembra, u Novoj Pazovi u sredu 16. septembra, dok će se u Starim Banovcima prikazati u četvrtak 17. septembra. Ovim danima u navedenim mestima od 20 sati prikazivaće se film "Otac". Nadležni apeluju na posetioce da se pridržavaju svih epidemioloških mera koje se pre svega odnose na nošenje zaštitnih maski, držanje odstojanja u salama što će biti omogućeno tačno obeleženim sedištima u salama i korišćenje dezinfekcionih sredstava. Inače, cena karte iznosi 250 dinara.
Predstojeći vikend u Staroj Pazovi biće u znaku šetnje i pešačenja. Staropazovačko planinarsko sportsko društvo u saradnji sa Planinarskim savezom Srbije sutra 12. septembra obeležit će ovaj dan i to u okviru akcije koja se organizuje sa početkom u 10 časova. Predviđeno je da se građani u manjim grupama kreću predviđenom stazom od parka u Staroj Pazovi do bazena u Novoj Pazovi i nazad. Članovi planinarskog društva obezbedit će vodiče, odnosno koordinatore, koji će davati informacije i vršiti nadzor i usmeravati, a obezbeđeno je i osveženje na određenim punktovima na stazi. U šestom kolu Srpske lige grupe Vojvodina u subotu će na stadionu u Belegišu kao domaćin Omladinac iz Novih Banovaca dočekati Borac iz Sakula, dok će Dunav iz Starih Banovaca gostovati u Kuli ekipi Hajduka 1912. U nedelju će u Staroj Pazovi Jedinstvo igrati sa Radničkim iz Zrenjanina. U šestom kolu Vojvođanske lige grupa Jug u subotu Jadran iz Golubinaca gostuje u Mačvanskoj Mitrovici. Radnički iz Nove Pazove u Bačkom Jarku igra protiv Mladosti. U nedelju Podunavac u Belegišu dočekuje Crvenu zvezdu iz Novog Sada, a Sremac u Vojki igra protiv Budućnosti iz Salaša Noćajskog. Sve utakmice počinju u 16 časova. Nastavlja se period lepog vremena i sutra sunčano i toplo sa maksimalnom dnevnom temperaturom od 29 do 31 stepen. Pratili ste vesti, ostanite i dalje u sadržaje RTV Stara Pazova.